Bez puno razmišljanja porodica Kandić je gradski asfalt zamijenila tišinom i oazom mira, a povratak korijenima motivisao je našeg stagornika da se intenzivno posveti razvoju poljoprivrede. Obišao sam ovaj Evropu skoro čitao, na točkovima. Živio sam u civilizaciji staroj, 35 godina u Kotoru. Ovaj, sve mi je to bilo, pazni, sve sam ja to ostavio, sve sam ja to dao bi za ovo, za ovo pače zemlje. I sretova supruga Mirjana ističe da se nijenog trenutka nije pokajala što je postala gospodje se sela. Od samog početka je znala da je donila pravu odluku. Znala sam ja da ću se vratiti ovaj, tako, šta znam, lijepo nam je. Došli smo u svoju kuću, tu se skućili malo, mada trebamo još dosta, odostali, mislim da, da smo dosta završili, ovaj, A djeca su ostala dolje po primorju, po podvoricu, zadovoljna sam, sasvim sa zadovoljnim. Kandić je držaja dvadesetak ovaca, mada taj bi broj uskoro trebao da bude još jači, jer sreto plani rada uveća stoči fond. Imaju kokoške, tu i bašta, koja je, kako ističe Mirjana i bez navodnjavanja prošle godine, dobro rodila. Mi smo jesenas ovaj bio dobar rod šipuraka. Stvarno je bio dobar rod i ajde, to tako, ajde da probamo, da probamo i uglavnom Fino smo radili, fino smo zaradili, prodali smo dosta džema. Tako imamo namjeru i do godine da to radimo i kad bi bilo, kad bi bilo, kažem, neke, da se odkupljuje neko povrće, neki čajevi, nešto, radilo bi se, ali nema otkupa i oda prema to meni si Svezan to tu što možeš to da odradiš. I bez vode baš ta je rodila? Pa bez vode, zahvaljujući muž je dogonio vodu ovaj, u cistijernu sa kombijem i tako istakali, polivali i radili. Bez infrastrukture, prije svega puta vode i struje, nema ni razvoja poljoprivrede. Upravo su to i problemi koji tište mještane Slatine, sela u kojem zimuje desetak domaćinstava i koje je 15 km udaljeno od mjesta u kojem sunce dnevno izlazi i zalazi dva puta. Putevi se slabo državaju, nikakvi, nikak vode su nam nikakve, struja nam je mnogo loša. Danas nije to, ranije nije bilo kupatila, imali smo struju u 70. godine, nije bilo kupatila, nije bilo šporeta na struju, nije bilo potrošača. Danas mi nemamo, danas upali jedan u selo šporet, svi mi drugi ošetimo, sva taž, nema napo, slaba, slaba, to je trafostanica stara 50 godina, ništa se tu nije promijenilo padaju nam ovaj mreže. Entuzijazam i ogromna ljubav prema životu na selu su ono po čemu se prepoznaje bračni par Kandić. Za razliku od mnogih kojima je život na selu Moranje, Mirjani i Sreto je to zadovoljstvo, ali i privilegija.